Republiku Srpsku u mehanizmu koordinacije na putu ka Evropskoj uniji mogu da predstavljaju isključivo predstavnici njenih institucija, izjavio je predsjednik Milorad Dodik. Upozorio je i da se u taj mehanizam ponovo pokušava vratiti princip odlučivanja konsenzusom samo prisutni. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić uvjerava da mehanizam koordinacije nije na štetu Srpske i da postoje mehanizmi za čuvanje njenih interesa. Republiku Srpsku u mehanizmu koordinacije mogu predstavljati isključivo predstavnici njenih institucija, a ne ministri u savitu ministara iz Republike Srpske, jer su oni članovi institucija BiH, poručuje predsjednik Srpske Milorad Dodik. Predstavnici Republike Srpske isključivo predstavnici institucija Republike Srpske. A oni te koje ste vi nabrali, takozvani, su samo članovi tih institucija na nivou Bosne i Hercegovine. I oni ne mogu da predstavljaju Republiku Srpsku. O nekom izvedenom ili dogovoreno u smislu, tamo mogu da predstavljaju samo te organe, a ne Republiku Srpsku. To što su oni Srbi još ne znači da su iskreni patrioti. Iz PDP-a poručuju, usvojenim mehanizmom koordinacije nikome ništa ne može biti nametnuto. Ako bude donesena neka odluka koja ne odgovara Republici Srpskoj, ona se može osporiti. Ja ne vidim nijedno tijelo gdje je nešto učinjeno protiv Republike Srpske. Skupština neće donijeti adekvatan zakon ili vlada Republike Srpske neće donijeti adekvatnu odluku. Dakle, nikom tu ništa nametnuti ne može, to je samo pitanje hoćete li ili nećete. Odlučivanje bi išlo na štetu Republike Srpske, smatra predsjednik Dodik i upozorava da se u mehanizam koordinacije ponovo pokušava vratiti princip odlučivanja konsenzusom prisutnih. Postavljamo najjednobičnije pitanje, šta ako se desi, kako je moguće da neko od prisutnih glasa, ako tu nije predstavnik Republike Srpske, o nadležnostima koji isključivo ima Republike Srpske. Šta je to? To nije otimačina. Da li bi takav konsenzus bio, da kažem, postignuti u slučaju usvajanja odluke koju sada osporavamo? I tu je očito bilo konsenzusa prilikom usvajanja takve odluke, ali pitanje glasi. Da li su u konstrukciji tog konsenzusa konsultovane ili učestvovale institucije Republike Srpske? Odgovor je potpuno jasan, nisu. Za predsjednika PDP-a Branislava Borenovića rasprava u Narodnoj skupštini o mehanizmu koordinacije nije potrebna. Posebne sednice neće biti i mislim da nema potrebe. Iskreno, ako hoćete, mi smo spremni bili i na posebnu sednicu, pa čak i da mi predložimo, ali bojim se da je to gubljenje energije. Najviše će ovakvom odlukom ipak izgubiti Republika Srpska, jer odluka o mehanizmu koordinacije nije za nju dobra, smatra bivši ambasador BiH u Briselu Igor Davidović. Odluka stvara presedan u načinu odlučivanja. Ova odluka na mala vrata uvodi vladu Bosne i Hercegovine koja će biti nadređena direktno svima u drugim nivoima i naravno i Republici Srpskoj, što opet ponavljam nije ustavno, nije zakonito. Iako Ivanić smatra da aplikacija BiH za članstvo u Evropsku uniju predstavlja značajnu političku pobjedu jer je podnesena bez zahtjeva za promjenu Ustava BiH, predsjednik Dodik tvrdi da je veoma važno da što prije bude postignut dogovor o mehanizmu koordinacije prije nego što Evropa shvati da je aplikacija za kandidatski status u Evropsku uniju bila prevara.